Nov parking prostor u samom centru grada u ulici Save Kovačevića imaće 23 parking mesta. Uređenje ovog prostora najviše raduje stanare zgrada u ovoj ulici. I nakon toliko godina, znači sigurno 20-25 godina koliko ja ovdje živim, napokon smo dobili uređen parking prostor. Do sada su dolazili svi, su parkirali ovdje. Mi nismo mogli da parkiramo automobili. Strašni problemi su bili, ali se nadamo da ćemo sada da uredimo taj naš prostor i da imamo mi ipak prednost u odnosu na sve ostale koje dolaze sa strane. Narednih dana ovaj prostor biće kompletno uređen. Izvođač radova je preduzeće Trace. Vrednost ove investicije jeste 3 miliona i 700.000 dinara bez PDV-a, što je oko 4 miliona i 400.000 dinara sa PDV-om. Površina ovog parkinga je 700 kvadrata, gde će 550 kvadratnih metara biti rađeno u dva sloja, a 150 kvadratnih metara u jedan sloj. Također biće postavljena od strane izvođača i vertikalna i horizontalna signalizacija, a i ono što do sada nije bilo tu, to jeste javna rasveta koja će biti organizovana ovdje na 5 stubova. Pored ovog, u planu je i izgradnja još nekoliko parkinga u gradu. Mislim da će ovaj parking, uz parking koji će nastati iza zgrade okruga, uz parking koji će biti u Predraga Boškovića, parking koji će biti kod našeg Kalea, kao i parking u naselju Senjak, znatno rasteretiti saobraćaj, odnosno umanjiti problem parkirališta u našem gradu. Mi zaista taj saobraćajni problem počinjemo da rešavamo. Neće biti samo ove aktivnosti u rješenju tog problema. Na ulicama Pirota je oko 18.000 vozila, zato se javlja potreba za većim brojem parking mesta. Za uklanjanje nepropisno parkiranih zaduženi su radnici javnog preduzeća Komunalaz, koji odnedavno u radu koriste novo specijalizovano vozilo, takozvanog pauka.